Dan rudara 6. avgust u Srbiji se obeležava u znak sećanja. 6. avgust 1903. godine kada su se rudari Senjskog rudnika kod Despotovca štrajkom izborili za povratak na posao trojice otpuštenih kolega za bolji položaj rudara i skraćenje radnog vremena. Ove godine centralna manifestacija za celu Srbiju održana je u Boru, a na njoj su predstavnici Saveza samostalnih sindikata Srbije zajedno sa Samostalnim sindikatom metalaca Srbije i Samostalnim sindikatom radnika energetike Srbije uručili satove najboljim rudarima Trepče, RBB-a, RBM-a i rudnika Rudnik. Kada su u pitanju rudari i danas imamo istu borbu, borbu za bolje uslove, borbu za veći standard. Prosečne plate u rudarstvu su različite od 40.000 do 80.000. Danas se nalazimo u Boru, u kolevci rudarstva, u rudniku koji na svu sreću se nalazi plate barem u ovom višem delu, znači kao najbolje plate u Srbiji. Ali to ne znači da se ne borimo. To ne znači da i za idući period se ne trudimo da te zarade budu još veće, još bolje, a da uslovi rada budu isto tako bolji nego što su sada. Veliki kvalitetan pomak je do sada urađeno i tu ne treba uopšte sporiti. Ono što je značajno da Rudnik Bor dobija strateškog partnera, mi nismo baš uvek voljni da neko dođe, ali očito da je to neophodno i da je to potrebno. I mi moramo da verujemo i direktoru Spaskovskom, prvenstveno vladi Republike Srbije, da će taj strateški partner biti dobar, ali on mora biti dobar i za radnike, on mora biti dobar i za rudare. Ručne satove kao nagradu za zalaganje na poslu ove godine dobilo je 11 rudara. Ova nagrada za njih je veliko priznanje, ali i obaveza. Veoma mi znači, to je podsticaj za dalji rad i za dalje uspehe u mom radu. Kako ocenjujete ukupne uslove u rudarstvu, pre svega u rudniku u kojem radite? Kod nas su izuzetni uslovi za rad. Najveći akcenat se stavlja na uslove rada i bezbednost radnika na radu, a to možete i vidjeti preko sredstva javnog informisanja, gde su ljudi, dobili smo nagradu od Evropske unije za bezbednost na radu. Nagrada je veći posticaj za dalje rad i napredak. Ja radim kao nadzornik smene u jami, znači to je već jedno priznanje da ide sam za nagradu. Kakvi su sada uslovi rada u Trepči, posebno u jamskoj proizvodnji? Uslovi rada su solidni, malo je politička situacija nezgodna, znate i sami šta je, borimo se koliko možemo. Ja sam zadovoljan i volio bi i dalje da se dodali nagrada ovim mladima i dalje. Ja sam već pri kraju, već sam pri penziji, pa tako. Da. Kako ocenjujete ukupne uslove rada rudarskog u Majdanpeku? Pa uslovi rada su takvi kakvi su. Borimo se svim sredstvima. Nadam se da će bude bolje za dalje rad za omladinu i sve. Pa meni kao lično znači zahvalnost za sve moje godine koje sam uložio u jamu u Boru, za 33 godine kalendarskih koje radim u jami, znači kao jedan ovako, da kažem, zahvalnica za moj doprinos RTB-u i jami u celosti. Nagrade su od predstavnika sindikata dobili Staniša Riđić i Slaviša Ilić iz rudnika Bakra Bor, Slobodan Jovanović i Zoran Jović iz rudnika Bakra Majdanpek, Momir Živković i Bogoljub Radanović, rudari rudnika Rudnik Gornji Milanovac, Dragoslav Vučković i Igor Mihajlović iz rudnika Trepča i Aleksandar Šević, Ljiljana Tanasković i Goran Blagojević po odluci Samostalnog sindikata radnika energetike Srbije.